Pucanju advokata je pucanju pravo i pravdu. Tako su govorile kolege ubijenog advokata Dragoslava Miše Ognjanovića, tražeći od države da u najkraćem roku rasvetli ubistvo. U godinama koje su usledile, ređale su se brojne teorije o pozadini ubistva, ali istraga se nije pomerila dalje od početka. Advokat je ubijen pre 5 godina ispred zgrade u kojoj je živeo. Bio sa sinom koji je tom prilikom ranjen. Istraga je brzo počela, još brže stala. Međutim, kada je 2021. godine država krenula u, kako je najavljeno, konačni obračun protiv organizovanog kriminala, otkrivene su veze pojedinaca iz policije i mafije. Jednu tajnu tada više nije bilo moguće sakriti. Advokat Ognjanović bio je pod tajnom pratnjom policije. I to je sve što se pouzdano zna. Od kada? Zašto? Po čijem nalogu? Ko koga štiti, pouzdano se nagađa već godinama. Sigurno je da ovo ubistvo nije moglo da bude počinjeno bez podrške dela MUP-a. Ovo nije nezvanično nagađanje. Ovo je rekao predsednik Srbije Aleksandar Vučić pre 2 godine. Od tada do danas, umesto dokaza, ređali su se propusti nadležnih institucija. Advokat Ognjanović ubijen je 28. jula 2018. na Novom Beogradu, ispred ulaza zgrade porodičnog stana u koji se sa suprugom i ćerkom doselio 2 meseca ranije. U ruku je ranjen i njegov sin Petar. Njih dvojica vraćali su se sa ručka iz beogradskog restorana Madera. Pešice su prilazili zgradi u ulici antifašističke borbe. Ubica im je prišao baš na mestu gde ne postoji video nadzor. To je ukazivalo na činjenicu da je Ognjanović bio praćen i da je ubica pažljivo i unapred birao mesto zločina. Opis ubice dao je sin ubijenog advokata Petar, koji je bio i jedini svedok. Išao sam 3 metra iza oca, jer sam kucao poruke na telefonu. I onda se pojavio taj muškarac u haustoru. Bio je potpuno maskiran. Imao je maramu preko lica, naočare, kačket, dugi rukave i nogavice. Čuo sam, sine, beži. I to su poslednje reči mog oca. Petar Ognjanović izjavio je da je njegov otac pao posle prvih hitaca i da je ubica ponovo pucao. Ubica je krenuo polukružno. Našao se iza mene. Tad sam i video cev. Ne znam da li je imao prigušivač. Bilo je previše glasno. Onda se vratio putem kojim je i došao. Na mesto zločina ubrzo je došla policijska patrola, a zatim i hitna pomoć. Za bolnicu je bilo kasno. Ipak, jedan detalj opisa koji je dao Petar Ognjanović ukazivao je na to da je ubica najverovatnije pobegao motorom jer je nosio čizme, iako je tog dana bilo 30 stepeni. Pretpostavlja se da je reč o čizmama koje koriste motoristi. Policija je odmah pokrenula akciju Vihor, u kojoj su patrole blokirale sve izlaze iz grada, kontrolisale i pretresale vozila. Isto veče, raspisana je potraga za golfom beogradskih tablica, ali i za manje vozilo tamne boje, bosanskih registracija. Sumnjalo se da je izvršilac imao saučesnike. Nijedno od ta dva vozila, međutim, nije nađeno. A policija je tvrdila da preduzima sve kako bi rešila slučaj. Bila je to i jedina informacija koju je policija dala o ubistvu poznatog advokata. Sazvana je hitna sednica Biroa za koordinaciju rada službi bezbednosti. Zaključeno je da će se država svim raspoloživim sredstvima obračunati sa organizovanim kriminalom i da će građani Republike Srbije vrlo brzo videti rezultate tih aktivnosti. Akcija Vihor, uviđaj, pregled snimaka sa kamera, raspisivanje potrage za sumnjivim vozilima, hitna sednica Biroa za koordinaciju rada službi bezbednosti i najava brzih rezultata. Ništa od toga policiju nije dovelo do rešenja slučaja. Prvi korak u istrazi bilo kog ubistva jeste utvrđivanje motiva. Svima, pa i policiji, bilo je jasno da bi se u slučaju ubistva advokata motiv mogao kriti u advokatskom poslu. Brojne kriminalce u postupcima branio je upravo advokat Dragoslav Ognjanović. Sa pojedincima je održavao i privatne veze, koje nije krio. Profesionalnu karijeru Ognjanović je započeo borbom protiv kriminala, i to kao inspektor Beogradske policije u Odeljenju za rasvetljavanje ubistava.
Kasnije je prešao u advokate i na kraju je postao žrtva onih koje je na početku karijere hapsio. Žrtva profesionalnog ubice. Dragoslav Ognjanović započeo je karijeru u Beogradskoj policiji kao inspektor u odeljenju za suzbijanje krvnih i seksualnih delikata. U policiju je došao u vreme ratova 90-ih, čije su ogledalo na ulicama Beograda bili mafijaški sukobi. U jednoj akciji hapšenja upucan mu je kolega. On je bio zaljubljenik u te stvari koje su se ticale otkrivanja izvršilaca ubistava. Međutim, doživeo je, ne znam koliko znate to, on je doživeo da u jednoj akciji pri hapšenju nekoga koji je bio osumnjičen za određeni delikt, ubijen mu je prijatelj, drugi inspektor. I to je bio jedan od razloga zbog čega je on napustio sa 27 godina, 8, čini mi se, inspektorsku službu i upisao se u imenik advokata. Najveći iskorak u advokatskoj karijeri sa kojim Ognjanović i dobija epitet poznatog advokata bila je odbrana bivšeg predsjednika Jugoslavije Slobodana Miloševića. Bilo je 9 advokata na čelu sa prvi koji je ušao u njegovu odbranu je bio Toma Fila. I onda su zvali brojne krivičare, neki su to odbijali, neki su prihvatali, imajući predrasude apropo Slobodana Miloševića. Ja sam to prihvatio, bio najmlađi, pozvan sam. Zaista ne znam koje je spletom okolnosti. Zastupao je Miloševićevu suprugu Mirjanu Marković u postupku za nelegalnu dodelu stanova, njihovog sina Marka Miloševića u čuvenom postupku motorna testera. Branio je vlasnicu Dafiment banke Dafinu Milanović. Zbog tih veza u javnosti je okarakterisan kao advokat blizak SPS-u i JUL-u. On je tvrdio da je politički na drugoj liniji, da Miloševića pre Haga nikada nije ni video. Nikad nisam bio istomišljenik, niti sam bio moj uvaženi kolega Bora i ja smo zajedno osnivali partiju. Bio je sekretar Narodne stranke Pravda. Bora je bio predsjednik Narodne stranke Pravda, a ja sam bio gen sekte iste stranke. Potvrđujem. Tako da... Znači nije bio... Nije bio komunista. To je fama sa kojom ja nikad nisam hteo da se javno tučelim. Pisalo se da sam ja član SPS-a, JUL-a i tako dalje. Umeđu vremenu, postaje advokat čije je ime bilo neizostavno u odbranama najpoznatijih pripadnika kriminalnog podzemlja u Srbiji i u Crnoj Gori. Branio je optužene za ubistvo policijskog inspektora Slavu Ljubaščekića u Podgorici, zatim Đorđa Prelića, vođu partizanovih navijača, osuđenog za ubistvo navijača iz Francuske, Brisa Tatona. Ipak, najpoznatiji i verovatno najmoćniji klijent Dragoslava Ognjanovića bio je Luka Bojović, navodni vođa pripadnika Zemunskog klana koji su uspjeli da bekstvom izbjegnu hapšenje u akciji Sablja. Ognjanović je godinama branio pripadnike kriminalnih grupa koji su se pominjali kao najbliži Bojovićevi saradnici. Od onih u Beogradu do pripadnika crnogorskog Škaljarskog klana, kako u krivičnim predmetima, tako i u parnicama. Kao branilac Luke Bojovića, advokat Dragoslav Miša Ognjanović u sudnici se prvi put pojavljuje 2007. godine. U vreme kada je kriminalno podzemlje nakon akcije Sablja i ubistva premijera Srbije ponovo ojačalo. Luka Bojović je tada, kako je tvrdio MUP, uhapšen pod sumnjom da je skrivao odbegle Zemunce i da je bio vođa grupe koja je pripremala likvidacije. Bojović je optužen za nelegalno posjedovanje oružja. Osuđen je na 15 meseci zatvora, od kojih je u pritvoru proveo 7. Pušten je da pravosnažnu presudu čeka na slobodi. U zatvor se nikad nije vratio. Bila je to uspešna odbrana advokata Ognjanovića. Za Lukom Bojovićem je, međutim, 2010. godine raspisana međunarodna poternica zbog sumnje da je bio vođa odbeglim Zemuncima, ali da im je naredio 3 likvidacije nekoliko godina ranije. Uhapšen je 2012. godine u Španiji, u društvu odbeglog Zemunca. Priča, zbog koje na kraju završava u zatvoru, počinje 2 godine ranije. U Zagrebu je u junu 2010. uhapšen Sretko Kalinić, najpoznatiji ubica Zemunskog klana, za kojim je poternica bila raspisana od 2003. Pre hapšenja ranio ga je Miloš Cimović, takođe odbegli pripadnik Zemunskog klana sa kojim se skrivao od akcije Sablja. Sa Kalinićem uhapšen je i Simović.
Obojica su se posle hapšenja, gotovo 8 godina od ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića, konačno našli pred specijalnim sudom. Na prvom saslušanju Kalinić je otkrio da je 3 ubistva naredio Luka Bojović, a kao motiv naveo osvetu za ubistvo Bojovićevog prijatelja Željka Ražnatovića Arkana. 2004. atentat na Andriju Draškovića i Zorana Nedovića Šoka, u kojima su ubijeni njihovi telohranitelji, kao i ubistvo Branka Jevtovića Jorge. U trenutku kada Kalinić priznaje zločine, Luka Bojović već je nestao iz Srbije. Za njim je ubrzo raspisana poternica po kojoj u februaru 2012. Godine uhapšen u Španiji. Tamo je međutim Bojović osuđen na 18 godina zatvora zbog falsifikovanja isprava, zločinačkog udruživanja i posjedovanja oružja. U Beogradu mu je suđeno u odsustvu, a branili su ga Dragoslav Miša Ognjanović, Borivoje Borović i Branislav Tapušković. Neposredni kontakt sa Bojovićem, koji se nalazi u zatvoru u Španiji, održavao je samo advokat Ognjanović. Istina je da je jedini koji je Luku stalno posjećivao u zatvoru u Španiji bio Miša Ognjanović. Ja ga tokom celog tog postupka nijedan put nisam video. Srbija je po hapšenju Bojovića od Španije odmah tražila izručenje. Odobreno je, ali tek nakon što odsluži kaznu u Španiji. U međuvremenu, u Srbiji je oslobođen optužbi za organizovanje likvidacija. Sa oslobađajućom presudom, Srbija je povukla poternicu za njim. Tako da sam ja čiste savesti, apsolutno čiste savesti, radio predmet Luka Bojovića, jer u tom predmetu nije bilo ni jednog jedinog dokaza da on to uradio. Ja se nisam nalazio ni u kakvoj situaciji takozvanog đavoljeg advokata. A ispostavit će se da su postupak ipak obeležile neobične sudske odluke koje su na kraju dovele do stava Vrhovnog suda da je oslobađajuća presuda doneta uz povredu zakona. U centru te priče bila su pisma zaplenjena u Španiji, u stanu u kome se Bojović krio. Sadržaj pisama koja su prosleđena srpskom tužilaštvu ukazivala su između ostalog i na pripremu optuženog Simovića da svedoči i u interesu Luke Bojovića. Međutim, propust je bio u tome što u sudskom postupku u Srbiji nikada nije utvrđeno ko je pisma kome pisao. Advokat i klijent imaju pravo na poverljiv odnos. I njihova prepiska je prema svim zakonima poverljiva. Odnos koji je advokat Ognjanović imao sa svojim najpoznatijim klijentom, međutim, dovela je do toga da se na njegovu karijeru, ali na kraju i na njegovo ubijstvo, gleda upravo kroz prizmu tog odnosa. Pisma koje su nađena u stanu u Španiji u kome je boravio Luka Bojović počinjalo su sa dragi i brate. Iako nije utvrđivano ko ih je pisao, sudovi u Srbiji su ih okarakterisali kao poverljivu prepisku advokata i klijenta, koja se prema zakonu ne može koristiti kao dokaz. A upravo su ta pisma prema oceni tužilaštva dokazivala da je tokom suđenja u Beogradu došlo do neprimjerenog uticaja na iskaz okrivljenog Miloša Simovića, koji je kasnije pred sudom negirao i svoju krivicu. I krivicu Luke Bojovića kao nalogodavca i vođe grupe. U pretresu stana u Valenciji nakon hapšenja Luke Bojovića i njegovih saradnika, španska policija zaplenila je 5 pisama u kojima se navode detalji sa suđenja koje je tada već počelo u Beogradu, a gde su za ubistva i pokušaj ubistava bili optuženi Luka Bojović, Miloš Simović i Sretko Kalinić. Tužilaštvo je pisma koja su im zvanično prosleđena predložilo kao dokaz, ali ni specijalni, a kasnije ni apelacioni sud taj predlog nisu prihvatili. Jer bi, kako je objašnjeno, izvođenje tog dokaza povredilo zakonom zagarantovanu poverljivost komunikacije između advokata i klijenta. Jedno od pisama koje je tužilaštvo predložilo kao dokaz naslovljeno je sa Dragi moj Luka, a završava se sa Tvoj Miša. Upravo u tom pismu, kako je tvrdilo tužilaštvo u žalbi na presudu, se navode detalje odbrane koju u to vreme priprema optuženi Miloš Simović. Miloš još ne zna kako da iznese priču pod dva, da li kao vozač ili kurir, ali je bitno da ima neposredna saznanja o svim događajima. U drugom pismu navodi se, po stavu tužilaštva, da je Simoviću advokatski tim nudio nekoliko opcija za svedočenje. Mišel neće da bude u priči neposredni izvršilac. Mišel je sastavio 3 izjave. Ukoliko je potrebno,
može još nešto dodati ili izuzeti, u zavisnosti od potrebe. Pismo koje je hronološki poslednje i koje počinje sa Dragi brate, a završava se Volite tvoj brat, otkriva da je onaj ko piše pismo zadovoljan Simovićevim nastupom pred sudom. Bio je dosta dobar dok je objašnjavao motiv. Sadržaj pisma je, kako se kasnije ispostavilo, zapravo mogla biti pozadina svega što se dešavalo u sudnici. Ono čemu su i novinari mogli da svedoče jeste da je Miloš Simović na sudu, dok je iznosio odbranu, čitao tekst iskucan na papiru, uz objašnjenje da mu je papir potreban kako bi bio precizan. Negirao je i svoju i krivicu Luke Bojovića. Na pitanje tužioca i ostalih odbio je da odgovara. Za tužilaštvo su upravo pisma bila glavni dokaz da je u postupku vršen nezakonit uticaj na Miloša Simovića. Tužilaštvo je tvrdilo da je odbrana Simovića u stvari odbrana Bojovića i da se to vidi iz pisama koja su bila glavni adut njihove žalbe na oslobađajuću presudu. Prvostepeni sud, a potom i žalbeni sud, nisu prihvatili dokaze koji su pribavljeni pretresanjem stana u Španiji. I to je po meni veoma problematično, jer sud nije, donoseći takvu odluku, nije dao obrazloženje zbog čega ti dokazi nisu prihvatljivi, u kojoj meri i iz kojih razloga su suprotni našem zakonodavstvu. Tri godine kasnije Vrhovni kasacioni sud potvrdio je da su bez jasnog objašnjenja pisma izdvojene iz spisa. Nije utvrđeno ko je kome pisao pisma i na taj način je povređen zakon. Takva odluka Vrhovnog kasacionog suda, međutim, više nije bila ni važna, jer je Bojović već pravosnažno oslobođen. Oslobođenom se, po zakonu, ne može ponovo suditi za isto delo. Za svoje uverenje na osnovu kog su donele presudu, čak i kada je zakon povređen, sudije po zakonu ne mogu odgovarati. Pred sudom je tako završena cela priča. Protiv najmoćnijeg klijenta advokata Dragoslava Ognjanovića više se nije vodio ni jedan postupak u Srbiji. U španskom zatvoru izdržao je višegodišnju kaznu uz prevremeni otpust. U Srbiju se kao slobodan građanin vratio poslednjeg dana 2022. Dok je Bojović bio iza rešetaka, daleko od Srbije, na ulicama Beograda dešavali su se pravi mafijaški ratovi. Još 2009. godine počeo je, kako je u medijima nazvan, rat dve porodice, porodice Bojović i Šaranović. U sudnici je označen kao sukob kome nema kraja. Krvna osveta koja je odnela više od 10 života. Među žrtvama je i Nikola Bojović, brat Luke Bojovića. 2015. zbog narkoposlova i borbe za prevlast u podzemlju počinje najveći mafijaški rat na Balkanu, rat Kavačkog i Škaljarskog klana. Ubijeno je više od 70 osoba. Sukob porodica Bojović i Šaranović počeo u Crnoj Gori nestankom Slobodana Radonjića, mladića iz Bara. Slobodan Radonjić navodno je poslednji put živ viđen u leto 2009. I to u društvu Luke Đurovića, koga su crnogorska ali i evropske policije dovele u vezu sa organizovanim kriminalom i koji je važio za bliskog prijatelja Luke Bojovića. Telo Radonjića nikada nije nađeno, zbog čega se veruje da je ubijen. Porodica nestalog mladića, ali i njihovi kumovi, čuvena crnogorska porodica Šaranović, poznata po kockarskim poslovima i u Crnoj Gori i u Srbiji, posle nestanka krenuli su u potragu za krivcima. U toj potrazi ubistva su se iz godine u godinu ređala. Nestanak, odnosno, kako se pretpostavlja, ubistvo Radonjića 2009. godine, Luku Bojovića odvelo je u rat sa kumovima nestalog mladića, porodicom Šaranović, čuvenoj po vezama sa bezbjednostnim službama još iz vremena stare Jugoslavije i kockarskim poslovima na kojima su stekli bogatstvo, a među kojima je i vođenje čuvene kockarnice u hotelu Slavija. U tom ratu Bojovića i Šaranovića žrtava je bilo na obje strane. U oktobru 2009. godine na Dedinju je ubijen kum porodice nestalog mladića, Branislav Šaranović. Njegov brat, Slobodan Šaranović, je posle ubistva na menjačnici koju je držao u Beogradu stavio plakat u kome je za ime naručioca ubistva brata obećao novčanu nagradu. Ko ih je prvi kontaktirao? Na koji način su angažovani? Ko ih je isplatio? Ko je pravi nalogodavac tog posla? Odnosno, u čije ime i za čiji račun su to uradili? Garancija se odnosi takođe i na moje čvrsto obećanje da će im za opisanu informaciju
biti isplaćena novčana nagrada u iznosu od 6 cifara u evrima. Ubice koje su sa motora pucale u Branislava Šaranovića nikada nisu identifikovane, a ubistva su nastavljena. 2011. u Zemunu je ubijen i Danilo Radonjić, otac nestalog mladića. U aprilu 2013. u centru Beograda ubijen je brat Luke Bojevića, Nikola Bojević. Zločin je snimljen sigurnosnim kamerama i doveo je policiju do neposrednog ubice, Saše Cvetanovića, ali i do naručioca zločina, Slobodana Šaranovića. Cvetanović je uhapšen u Crnoj Gori i izručen Srbiji, gde mu je i presuđeno. Šaranović je uhapšen u Crnoj Gori, gde je protiv njega pokrenut postupak. Presudu nije dočekao. Po puštanju iz pritvora u martu 2017. je ubijen. U septembru iste godine ubijen je i Jugoslav Cvetanović, brat Saše Cvetanovića, osuđenog za ubistvo Nikole Bojevića. Samo nekoliko dana posle tog ubistva, Saša Cvetanović, koji je ranije upozoravao sud da će mu brat biti ubijen, iz sudnice se obratio Luki Bojoviću. Čestitam Luka Bojoviću što si mi ubio brata. Luku Bojovića tužilaštvo nije dovelo u vezu ni sa jednim ubistvom. A za sve što se o njemu u to vreme pisalo, advokat Dragoslav Ognjanović je krivio medije. Naši mediji su u jednoj ogromnoj meri zloupotrebljeni, imajući u vidu činjenicu da u poslednjih godinu i po dana povodom Luke Bojovića u svim, gotovo svim medijima, bez izuzetka, govorim o štampanim medijima, pa i elektronskim, piše sve i svašta. I kada čovjek čita takve tekstove, prosto stiče utisak da se radi o osobi koja iza sebe ima armiju od 5000 ljudi i ne znam kakva sredstva, naoružanje. Jer kada bi sve to što se piše zaista bilo istina, onda se postavlja pitanje kako je uopšte nešto tako moguće. Nekoliko godina kasnije, kada je advokat Ognjanović ubijen, tužilac Milenko Mandić je povezao nekoliko zločina. Među njima i ubistvo advokata Ognjanovića. Ovaj sudski postupak obeležile su i brojne likvidacije. Osim brata Luke Bojevića i prethodno brata Slobodana Šaranovića, ubijeni su advokati Dragoslav Ognjanović i Vladimir Zrelec, kao i Dragoslav Miloradović, Siniša Milić i Jugoslav Cvetanović. Sva ubistva su posljedica sukoba koji nema kraja. Dokaz je da je sa ratom dve porodice povezano i ubistvo advokata Dragoslava Ognjanovića nikada nisu predstavljeni javnosti, niti su deo bilo kog postupka. Međutim, sve to ukazuje na jedan od mogućih motiva, a bilo ih je još. Dok je mafija rešavala svoje probleme onako kako to jedino zna na ulici, zvanične istrage su kasnile i nikome više nije bilo jasno ko stoji iza kog zločina. Ispostavilo se da ni iskusni krivičar, kakav je bio advokat Dragoslav Ognjanović, a koji je imao i poznanstvo u podzemlju, nije mogao da shvati šta se događa. O svemu tome za emisiju Slučaj govori Nebojša Bojović, sa kojim se advokat video nekoliko sati pre nego što je ubijen. Ognjanović je tog dana bio u Zlatari Nebojše Bojovića, koji je inače rođak Luke Bojovića. Prema njegovim rečima, advokat je bio posebno zabrinut za svoju bezbednost, i to zbog dva ubistva koje su se dogodile u maju i junu te godine. U maju 2018. ubijen je Dragoslav Gale Miloradović, kum porodice Bojović, a 3 nedelje kasnije na sred autokomande eksplodirao je džip u kome je stradao Siniša Milić. Nekadašnji pripadnik specijalne jedinice policije, koga je srpska policija dovodila u vezu sa Lukom Bojovićem, odnosno Filipom Koraćem. Ova dva ubistva komentarisali su Nebojša Bojović, vlasnik Zlatare, i advokat Dragoslav Ognjanović. Jedan je rođak, a drugi advokat Luke Bojovića, i poznavali su ubijene. On je došao, ja mislim, negde oko 14 časova, možda malo ranije. Došao je sa sinom kod mene, sa Petrom, i sedeo je kod mene u radnji. I rekao je da mu treba poklon, jer sutra ne trebao da putuje na more, da mu je bila supruga u Hrvatskoj. I upravo te stvari je u toj jednoj kutiji u kesici držao u ruci u momentu kad je ubijen istog dana, posle nekoliko sati, zajedno sa svojom tašnom. To sam tek posle video na snimcima nekim. U Zlatari Ognjanovice, tvrdi Nebojša Bojović, ponašao neuobičajeno. Pa toga dana jako se neobično ponašao, bio je onako jako, za razliku od naših ranijih susreta, bio je zabrinut. Mene je to iznenadilo što je on na svakih 10-15 minuta izlazio iz
tog mog prodajnog objekta i gleda u pravcu kola. Pa onda se pokrenula priča ta, s obzirom da je dva meseca tog dana se navršavalo od Galetovog ubistva. I on, vidim, svaki desetak minuta, 15, izlazio i gledao u pravcu automobila. E sad, da li on se plašio da ga pauk ne odnese ili nepropisno bio parkiran ili se on mislio da ga neko prati ili da mu neko ne podmetne nešto, da se neko mota. On je nekoliko puta ponovio, stvarno ne znam, nemam ideju sa koje strane vetar duva, a može da bude sa 10 različitih strana. Dragoslav Ognjanović je, kako navodi Bojović, strahovao da će posle Miloradovića i Milića biti sledeća žrtva ubistva. Znači, ta 2-3 minuta smo bili nasamo i onda u jednom trenutku onako tonom nekim onako vrlo ozbiljnim rekao da on misli da je sledeća žrtva. I onda jednostavno on je začutao, ja sam začutao i ja sam bio šokiran sa tim što mi je rekao. I čutali smo i on i ja jedno minut. Posle toga je ušao sin i on je skrenuo temu. Istog dana, 4 sata kasnije, ubijen je advokat Ognjanović. Advokati su u znak protesta obustavili rad na 7 dana. Streljan, jer ga je ubica čekao, planirao i rešio da ga ubije pred očima rođenog sina. Pucanj u advokata, pucanj je u pravosudni sistem, poručile su kolege Dragoslava Ognjanovića, uz zahtev da nadležne institucije u najkraćem roku reše ubistvo. Nakon ubistva Dragoslava Ognjanovića, njegove kolege, advokati, su pozivani na sastanke sa svima koji bi mogli da utiču da se slučaj efikasno reši. Republička tužiteljka, ministri pravde i policije, policajci koji su radili na slučaju, ponavljali su da čine sve da rasvetle slučaj, ali bez konkretnih informacija. Zašto su još prvo veče želeli da pregledaju sve predmete koje je Ognjanović radio, nikad nije objašnjeno. A svakako nije ni zakonito. Nakon potere za ubicom koju je policija pokrenula odmah nakon ubistva advokata, počinje i potraga za svim dokazima koji bi mogli biti od koristi u istrazi. Isto veče policajci su ušli i u Ognjanovićevu kancelariju. Imali su nalog za pretres, ali i naređenje koje prema mišljenju advokata nije bilo zakonito. Postala je naredba suda, ja sam pretpostavio da policija smatra da možda može nekakav trag o mogućem učiniocu da nađe i na taj način. Ono što je meni ostalo u sećanju, to je da su želeli da pregledaju krivične spise, predmete Miša Ognjanovića i da odnesu njegov kompjuter. I mi smo se tome protivili, rekli smo da nemaju pravo da gledaju predmete, a kompjuter nije bio samo njegov, nego i od kolega koji su u njegovoj kancelariji i to smo sprečili. Advokati su insistirali da se slučaj reši. Međutim, na sastancima tokom leta 2018. sa Republičkim tužilaštvom, MUP-om i Ministarstvom pravde, kako kažu, nisu dobili ni jedan konkretan odgovor. Smatramo da je konkretno u slučaju reč o profesionalnoj likvidaciji advokata i nezavisno od toga što je kolega Ognjanović bio renomirani beogradski advokat, znači način na koji je lišen života i činjenica da je to u Beogradu bilo moguće tako da se odigra na očigled njegovog sina i da praktično nakon toga sledi rad nadležnih organa krivičnog gonjenja. Mi smo, znajući kako u takvim slučajima policija postupa, smatrali da je cilj komore da to pitanje podigne i da popali sve alarme. Na najvišem nivou organizuju se tri sastanka. Sastanku u MUP-u prisustvovao je i ministar Nebojša Stefanović. Nismo mi očekivali da će oni nama izložiti sve detalje šta je to što do tog trenutka operativno znaju, niti da će s nama podeliti sve informacije koje se vrlo često u interesu istrage, dakle, i ne mogu podeliti izvan ministarstva, ali ono što smo očekivali da nam se organizaciono kaže šta se čini, da li je u okviru MUP-a stavljeno sve u funkciju, nama je tada pružili su određena uveravanja da oni
rade sve što je u njihovoj moći. Imali smo informaciju, recimo, da je saslušano preko 100 lica. Mi smo tada i dobili tu informaciju da se radi o jednom komplikovanom predmetu, da se radi o jednom predmetu sa elementom inostranosti, da se vodi više istraga u evropskim zemljama, da naša policija ima saradnju sa evropskim policijama. Na taj način htelo se reći da se na tom predmetu radi. Istraga je, međutim, stala. Bez dokaza. To je postao jedini opis istrage ubistva poznatog beogradskog advokata. A onda su njegove kolege javno rekle da je Dragoslav Ognjanović pre smrti sumnjao da ga i policija prati. Međutim, policija i tužilaštvo nisu se oglašavali. Potvrda da je policija pratila advokata stigla je 2021. godine, ali ne od onih koji vode istragu. Tu informaciju, gotovo kao činjenicu, tri godine nakon ubistva, saopštio je predsednik Srbije. Javna tajna da su propusti u policiji često posledica saradnje pojedinaca i sistema sa organizovanim kriminalom postaje i zvanična istina, ali u kratkom periodu 2021. godine. Tada gotovo svi predstavnici vlasti povodom hapšenja članova kriminalne grupe Veljka Belivuka poručuju da država više nikada neće dozvoliti da neko iz sistema radi za kriminal. U kontekstu zloupotreba koje su se dešavale prethodnih godina u MUP-u, predsednik Aleksandar Vučić u intervju za RTS otkriva, podsjećajući da su pripadnici službe pre ubistva pratili novinara Slavka Ćuruviju, da je mehanizam praktično ostao isti. Poput onoga što se dešavalo 99. godine, prilikom ubistva Slavka Ćuruvije, kada je bio na merama, punim merama praćenja i nadzora, se dogodilo ubistvo. Jer je neko povukao pred ubistvo ljude koji su tu pratnju činili. Imali ste takvih 15 slučajeva ubistava do 2010. od 2000. gde su nadležni državni organi pratili određena lica, nekada iz kriminogene sredine, nekada koji nisu pripadali toj sredini direktno, ali su pripadali takozvanom bezbednostnom sektoru, kao što se sećate. Pa su ti ljudi ubijani na sred ulice. Znači da je neko iz vrha vlasti, iz vrha, nije to politički vrh vlasti, ne optužujem nikoga na taj način, ali neko iz vrha vlasti, izvršne vlasti je pomagao kriminalcima u lociranju i izvršenju ubistva. Ako ničim drugim, onda svojim nečinjenjem. Zašto sam ovo sve ispričao? Zato što i u poslednjih nekoliko godina imamo najmanje tri slučaja ubistava, dvojice lica direktno iz kriminogene sredine i jednog od lica koje je bilo advokat takvim licima, a sva ta tri lica bila su na merama. Jer nije normalno da vi pratite nekog čoveka. A da se pravite da ne vidite da treće vozilo prati to lice. Zašto je praćen advokat Dragoslav Miša Ognjanović nije poznato. Kao što nije poznato ni to da li su oni koji su iz policije ili službe pratili advokata bili i svedoci ubistva. Da li su znali šta se priprema. To je još jedan od propusta koji do danas nije objašnjen. 2021. godine, na treću godišnjicu ubistva advokata Ognjanovića, predsednik Srbije Aleksandar Vučić izneo je optužbe na račun vrha MUP-a. I to baš za ubistvo Ognjanovića. Danas je trogodišnjica ubistva gospodina Ognjanovića. To bez MUP-a i delova MUP-a nije moglo da bude završeno. Ne MUP-a. Delova MUP-a. Nije mogla da bude završena. Ali ima država sada snage da razreši to ubistvo? Skoro sam siguran da ćemo to da uradimo. Da li će nam biti potrebno 3 dana, 3 meseca ili 6 meseci ili godinu dana, ne znam, ali ćemo to svakako da uradimo. Ukoliko je tačna pretpostavka predsednika Srbije koji je izneo javno da je deo MUP-a na bilo koji način učestvovao u ubistvu advokata Dragoslava Ognjanovića, otvara se Pandorina kutija. To nije samo krivično delo, već i potpuno urušavanje sistema i poverenja građana u institucije. Upadljivo je bilo i tada i sada ćutanje tadašnjeg vrha MUP-a, ali i svih nadležnih institucija. A tišina je često možda i najjasniji odgovor. Dok tužilaštvo ćuti, teorije su brojne, a na osnovu svega utisak da ubistvo advokata nikada neće biti rešeno. Dakle, u toj tezi predsednik Republike je jasno na jedan način izražena aluzija da postoji ta zastrašujuća mogućnost
da je neko iz državnih službi bio involviran u ovaj slučaj. Ali kažem, to je sve, zahvaljujući to jednom misterioznom ponašanju tužilaštva, ostaje tako na nivou špekulacija. I posle te tvrdnje predsednika Republike, tužilaštvo ostaje nemo. Zašto? Da, zašto? I onda mi naravno da stičemo taj utisak da se nešto krije. Krije se između ostalog početak priče. Da li je, zašto i po čijem nalogu advokat Ognjanović bio na merama tajne pratnje? Nijedan sud, nijedno tužilaštvo nije potvrdilo da su prema Ognjanoviću bile naložene zvanične zakonite mere. Mi još uvek ne znamo da li je Mišo stavljen pod sudski nadzor. Ja mislim da se to još uvek ne zna. Niko ne može biti stavljen pod nadzor i kontrolu bez odluke nadležnog sudije. To je nešto što se zna i od uvek je tako trebalo da bude. Ja ne vidim razlog zašto tužilaštvo ne bi izašlo i reklo da li je Mišo Ognjanović prisluškivan ili nije. Institucije nemaju konkretan odgovor ni na pitanja koja se otvaraju pričom o tome da je advokat Ognjanović praćen. Baš ta pitanja novinari Insajdera postavili su policiji u januaru 2023. na konferenciji za novinare MUP-a. Da li je Mišo Ognjanović bio pod tajnom pratnjom policije? Da li je ta pratnja bila po nalogu suda? Koliko dugo je trajala? Da li je Mišo Ognjanović bio pod pratnjom u momentu kada je ubijen? I šta je kočnica u rasvetljavanju ovog slučaja? Tačno je da su uzimata obaveštenja u službi unutrašnje kontrole. Sva ta obaveštenja i sve što je rađeno po tom pitanju je predato u tužilaštvo za organizovani kriminal. Radi se o komplikovanom slučaju, o slučaju kog je prošlo dosta godina. Malo nam olakšava sad i Sky platforma. Nadamo se da ćemo tu imati određena saznanja, ali tu postoji mnogo više činilaca i faktora koji dovode do toga da još uvek nismo razrešili ovo krivično delo, ali nadamo se da ćemo uspeti to da uradimo. Još nije razrešeno ubistvo. Advokati insistiraju na tome da se otkrije ko je i zašto pratio Ognjanovića, jer je to prvi trag koji ne sme da se preskoči. Očigledno je da je učinilac ovog krivičnog dela imao u odnosu na Mišu Ognjanovića višak informacija. Dakle, on očigledno nije znao samo njegovo kretanje, nego je znao i njegove planove. Vi znate da je on ubijen dan pre nego što je trebao da krene na more, tako da se opravdano sumnja da je to neko znao i da je upravo taj trenutak izabrao da izvrši ovo delo. I kako je bilo moguće da dok je trajao nadzor nad Mišom, da se zbije to da bude likvidirano. Indicije ko bi mogao da da odgovor na to pitanje, odnosno ko je stavio advokata Ognjanovića pod kontrolu policije, pojavile su se u jednom od najvažnijih sudskih postupaka koji se trenutno vode pred specijalnim sudom. Ime advokata Ognjanovića našlo se u dokaznom materijalu u postupku koji se pred specijalnim sudom vodi protiv bivše državne sekretarke MUP-a, Dijane Hrkalović, optužene za trgovinu uticajem. Sa njom su na optužnici Dejan Milenković, bivši načelnik službe za specijalne istražne metode, i Milorad Šušnjić, nekadašnji načelnik novosadske policije, a koji se terete za zloupotrebu službenog položaja. Upravo ono što je navedeno u toj optužnici, a kasnije izvedeno kao dokaz na sudu, pokazalo je da je advokat Dragoslav Ognjanović zaista bio pod nekom vrstom observacije policije. Pod nadzorom policije, i to po zvaničnom nalogu suda, bio je kum Luke Bojovića, Dragoslav Miloradović. Po sudskom nalogu iz marta 2018. Miloradović je praćen i prisluškivan zbog sumnje da je član organizovane kriminalne grupe. Dok su trajale mere nadzora, Miloradović se 17. maja 2018. u restoranu na Vračaru sastaje sa advokatom Dragoslavom Ognjanovićem. Taj razgovor, koji je policija tajno snimala, prikazan je kao dokaz na sudu u postupku protiv Dijane Hrkalović u januaru 2023. Razgovor je u vrlo jasnom prijateljskom tonu, u kome Ognjanović i Miloradović pominju i ljude iz podzemlja i ljude iz policije. Najčešće Hrkalovićevu, u to vreme državnu sekretarku MUP-a i praktično prvu saradnicu ministra Nebojše Stefanovića. A razlog da se ovaj tajno snimljeni razgovor nađe u optužnom predlogu protiv Hrkalovićeve je taj što je, kako tvrdi tužilaštvo, upravo ona,
posle snimljenog razgovora naredila Dejanu Milenkoviću, načelniku službe za specijalne istražne metode, da se sa video snimka izbrišu svi delovi razgovora u kojima se pominje ona. Ukupno 39 minuta i 22 sekunde razgovora, a pominjena je po privatnim fotografijama i po kontaktima u podzemlju. Ceo snimak je, međutim, ipak ostao sačuvan u jednom policijskom računaru i tužilaštvo ga je nabavilo 2021. kada je protiv okrivljenih i pokrenut postupak. Osim snimka, ime advokata Ognjanovića u optužnom predlogu pominje se i u odbrani koju je tokom istrage dao optuženi načelnik Milenković. U toj odbrani Milenković je rekao da je advokat Ognjanović bio interesantan radnoj grupi MUP-a i kao deo kriminalne organizacije Filipa Koraća, odnosno Luke Bojovića. Nakon ubistva Aleksandra Stankovića Saleta Mutavog, strategija tadašnje države je bila da se krene faktički u suzbijanje organizovanog kriminaliteta na svim delovima teritorije. Tada se pristupilo reorganizaciji UKP-a, kao i SBPOK-a. Odgovornu ulogu u tom delu imala je i Dijana Hrkalović. Dijana je zajedno sa direktorom, a i ministrom i rukovodiocima u okviru ministarstva, posebno UKP-a, imala dužnost da se nakon tih događaja pristupi jednom strateškom sistemskom pristupu suzbijanja kriminalnih grupa. Miša Ognjanović je bio sagledavan u okviru radne grupe kroz operativnu obradu Mangusta kao deo kriminalne organizacije koju je predvodio Filip Korać, odnosno Luka Bojović. Iskaz načelnika MUP-a, optuženog Milenkovića, je zapravo prvi i jedini iskaz policijskih rukovodilaca kojim se tvrdi da je Ognjanović bio pod nekom vrstom nadzora ili operativnom obradom policije, i to zato što je tretiran kao deo kriminalne grupe. Među dokazima koje predlaže tužilaštvo je i zaplenjeni rokovnik načelnika Milenkovića, u kome je na stranici broj 89 zapisano ime Dragoslava Ognjanovića i mera nadzora. Dragoslav Miša Ognjanović. Postupak, zatvaranje predmeta. Mera nadzora. VJT, Kancelarija Cala Lazara 15, 23. januar 2018. Na osnovu kojih saznanja i dokaze policija bazirala sumnje da je advokat Ognjanović bio deo kriminalnog klana Filipa Koraća, odnosno Luke Bojovića, još nije ispitano. Milenkovića na sudu još niko nije pitao ni šta znače zapisi u njegovom rokovniku, ali je poznato da je advokatska kancelarija Ognjanovića bila baš na adresi koju je zapisao. Nema podataka da li je praćenje advokata dozvolio sud. Činjenica je, međutim, da policija može da prati i pre opravdane sumnje, odnosno da prikuplja podatke tako što observira neko lice. Za to im ne treba ovlašćenje suda, ali se tako prikupljeni podaci ne mogu koristiti u nekom kasnijem postupku. Nekadašnji načelnik 9. odeljenja Beogradske policije, koje ove mere primenjuje, kaže da iako se tako prikupljeni podaci moraju uništiti, ovo policijsko ovlašćenje može da se zloupotrebi. Vi imate izvorno, originalno policijsko ovlašćenje, takozvanu policijsku meru i radnju, tajno praćenje, znate, i lociranje. Nije potrebno nikakvo prethodno odobrenje, saglasnost, nalog, naredba suda ili tužioca. To je malo diskutabilno. I onda šta se dešava, vi pratite nečiju komunikaciju, locirate to lice. Vi apsolutno znate sve. Dakle, znate gde živi, gde radi, s kim se sastaje, koliko dugo, na kojim mjestima se sastaje, šta koristi od vozila. S obzirom da ne postoji obaveza tajnosti podataka u tom slučaju, onda vi po tome može da bude upoznat svako u hijerarhijskom sistemu policije. Dakle, svako ko je naročito moćan, zaista može da imate informacije. Sa sudskim nalogom je situacija sasvim drugačija. Lako je utvrditi zloupotrebu podataka. Vrlo, skoro pa nemoguće da dođe do zloupotreba tu. Znate, kada je uključen tužilac, javni tužilac, i sud kontroliše to, tu je već, tu se tačno zna ko je dao predlog, ko je odlučio o predlogu i ko sprovodi tu meru. Svi oni koji su saznali, ili mogli da saznaju, i njih obavezuje ta tajnost podataka, ali se i lako utvrdi ko je mogao da sazna. Umesto suda, pitanje o tome ko je i zašto pratio advokata, bivšoj državnoj sekretarki, sada optuženoj Dijani Hrkalović, postavljeno je u jednom intervju. Uz to što je rekla da joj je najteže palo kada su je doveli u vezu sa ubistvom Ognjanovića, ona je iznela tvrdnju da je Ognjanović bio praćen po nalogu suda.
Kako je veze ja imam s tim? Ko je stavio Mišu Ognjanovića na vec? Na mere. Sudija i tužilac. Šta je bilo sporno to? Sagledavali su ga kao nekoga ko je blizak tom klanu. On je njihov advokat bio. Da, ali izgleda kao da je i bio i više od toga. To se proveravalo. Da je konsiljere, to je bilo. To se proveravalo, da. E sad, govori se da si ti cenzurisala prisluškivane razgovor. Ali nisam cenzurisala taj razgovor uopšte. Nisam, ja sam obavešten o tome, nisam dala nikakav nalog da se to seče. Da je advokat Dragoslav Ognjanović bio praćen više nije tajna, ali odgovornost za stavljanje advokata na mere ne želi da preuzme niko. Advokat Dragoslav Ognjanović branio je, prema sopstvenim rečima, uglavnom pripadnike jednog od dva suprotstavljena crnogorska klana, pripadnike Škaljarske grupe. Zato se očekivalo da će se prilikom hapšenja i razotkrivanja zločina protivničko-kavačkog klana i njihovih saradnika u Beogradu doći i do novih informacija u vezi sa ubistvom advokata. Međutim, na suđenju grupi Veljka Belivuka o ubistvu Ognjanovića pričao je samo svedok okrivljeni Srđan Lalić. Naši i oni. Tako je, prema sopstvenim rečima, advokat Ognjanović odlučivao koga će da zastupa. Te reči izgovorio je upravo u tajno snimljenom razgovoru sa Dragoslavom Miloradovićem. Dva meseca pre nego što je ubijen, Miloradoviću je ispričao da je odbio da brani tada uhapšenog falsifikatora isprava. To je čovek koji je radio šare. Radio našima, ali i ovima. Ne mogu da ga zastupam kada je to radio za njih. Odbio sam. A oni, kako ih opisuje Ognjanović, u međuvremenu su dosegli razmere organizovane kriminalne grupe. Ime Ognjanovića čulo se samo jednom, i to kada je pitanje o tome da li i kakva saznanja ima, svedoku saradniku Srđanu Laliću postavio advokat Goran Petronijević. Znam ulične priče da ga je likvidirao Strahinja Stojanović, ali nismo imali potvrde ni mi. Bio je jedan još, ako se ne varam, brat od pokojnog Velibora Dunjića. Ovu teoriju mnogo pre Lalića objavili su beogradski mediji, pozivajući se na nezvanična saznanja policije. Dve nedelje nakon ubistva advokata, u eksploziji automobila ranjen je Strahinja Stojanović, pa je to bio povod za spekulacije da je taj napad povezan sa ubistvom Ognjanovića. Stojanović je na kraju ubijen u leto 2020. U eksploziji bombe postavljene pod njegov automobil, i to tokom vožnje na Novom Beogradu. Policija ni tužilaštvo nikada zvanično nisu povezali ubistvo advokata Ognjanovića sa ubijenim Stojanovićem. Sve je, kako je rekao svedok okrivljeni, ostalo na uličnim pričama. Povod da se medijski ponovo najavi razotkrivanje ubistva Ognjanovića stigao je sa hapšenjem Darka Eleza, jednog od najpoznatijih vođa kriminalnog podzemlja na Balkanu. Njegovo hapšenje i sporazum sa tužilaštvom, međutim, do danas nisu doveli do onoga što se medijski najavljivalo, rasvetljavanje ubistva advokata. Bivši ministar policije Nebojša Stefanović, kao i tužilaštvo za organizovani kriminal, doveli su Eleza u vezu sa Dijanom Hrkalović, ali ne i u vezu sa ubistvom Ognjanovića. Hapšenje Darka Eleza bila je prva akcija policije posle najavljene borbe protiv mafije 2020. godine. Elez je prvo izručen institucijama u Bosni i Hercegovini, gde je zbog najtežih krivičnih dela osuđen na 15 godina zatvora, i to po sporazumu o priznanju krivice. Taj sporazum trebalo je da bude i najvažniji korak ka daljem rasvetljavanju zločina počinjenih u Srbiji, budući da se Elez sporazumom obavezao i na saradnju sa pravosudnim institucijama Srbije. Je li do zaključenja pismenog sporazuma došlo dobrovoljno? Je li neko na vas vršio bilo kakve vrste pritisak? Nije. Jeste li svjesni šta znači zaključenje pismenog sporazuma? Jesi. Umeđu vremenu, njegovo ime našlo se u optužnici protiv Dijane Hrkalović, i to u delu u kome se ona tereti da je tadašnjem načelniku novosadske policije naredila da nad Elezom otvori fiktivnu obradu, a u cilju, kako tvrdi tužilaštvo, Elezove krivično-pravne zaštite. Za koja dela je Hrkalovićeva navodno štitila Eleza, nije precizirano, ali je fiktivna obrada, kako tvrdi tužilaštvo, trajala od decembra 2017. do maja 2019. Eleza je pominjao i advokat Ognjanović u tajno snimljenom razgovoru u beogradskom restoranu, čije delove, prema navodima tužilaštva, Hrkalovićeva tražila da se obrišu. U tom razgovoru, koji je na kraju emitovan na sudu, Ognjanović je govorio i o tome da ima informacije da se Dijana Hrkalović sastajala sa Elezom. Nakon razmene optužbi, i bivši ministar policije Nebojša Stefanović doveo je u vezu osuđenog Darka Eleza i svoju nekadašnju najbližu saradnicu Dijanu Hrkalović.
Da li je, recimo, Dijana Hrkalović imala telefonsku komunikaciju sa Darkom Elazom, licem koje je osumnjičeno za ozbiljna, teška krivična dela, čini mi se jedno ubistvo, a da kažu i da li je posjedovala Sky telefon kojim je razmenjivala poruke sa Darkom Elazom i veoma važno, da li su te poruke razmenjivane kao direktne glasovne poruke između njih dvoje, jer kada zmenjujete glasovne poruke, vi šaljete glas, svoj glas, izgovarate reči i to bude zabeleženo. I onda nema sumnje ko je sa druge strane. Zvaničnog odgovora još nema, a bez zvaničnih informacija medijske konstrukcije dovele su u vezu bivšu državnu sekretarku MUP-a Dijanu Hrkalović, vođu organizovanog kriminala Darka Eleza i advokata Dragoslava Ognjanovića. Novine su špekulisali da si ti poslala Darka Eleza da ubije Mišu Ognjanovića zbog tih fotografija. Aman, pa kažem vam, gde ste videli u svetu, evo, da neko ubija, da neko vrši mafijašku likvidaciju, pa likvidaciju zbog golih fotografija. To je nenormalno. Koja je to logika zaključivanja? Ja to ne mogu da shvatim, moj mozak ne dobacuje do... Neshvatljivo je da ni u vreme Dijane Hrkalović, ali ni do danas policija nije uspela da rasvetli ubistvo advokata, koje se dogodilo u Beogradu u ranim večernjim satima. Redakcija Insajdera uputila je tužilaštvu za organizovani kriminal pitanja da li je Darko Elez ispitan u vezi ubistva Ognjanovića i da li ima pomaka u istrazi. Odgovor nismo dobili. Sve je moguće. Tako izgleda istraga ubistva advokata kroz izveštavanje medija. Na desetine mogućih pravaca istrage, motiva i konstrukcija, zvaničnih informacija nema. Oni koji vode istragu ponavljaju da čine sve da rasvetle zločin. Ali 5 godina kasnije sa sigurnošću zvanično može da se tvrdi samo to da je advokata Dragoslava Ognjanovića ubio profesionalni ubica i da je bio i pod pratnjom policije. Ima li veze između te dve informacije? Kao i sve u ovom slučaju, ostalo je na spekulacijama. Slučaj ubistva advokata Ognjanovića od početka prati manjak zvaničnih informacija i višak nezvaničnih spekulacija, a utisak je da se sve zna. I ja sam već više puta izjavio u javnosti da sam stekao utisak da policija ima poprilično jasnu sliku ko je nalogodavac i ko je izvršilac ovog krivičnog dela i da sada smo na terenu dokazivanja. Ali ako i tako posmatramo stvari, očigledno policija nije dovoljno sposobna da to dokaže na jedan zakoniti način i da prikupi dokaze koji bi u sudskom postupku mogli da dovedu do osuđujuće presude. Kolege očekuju da će slučaj kad tad biti rešen, ali istraga koja godinama stoji ne daje nadu da će tako i biti. Ja sam i nad njegovim kovčegom rekao da ne verujem da će ikada biti pronađen ubica Miše Ognjanovića. Ja mislim da hoće, jer ovde se zapravo govori o borbi protiv organizovanog kriminala. I mislim da svaka država koja želi da sebe smatra ozbiljnom će jednog dana morati da to pitanje reši. Ne mogu da prihvatim, niti će advokatura ikada prihvatiti da ovo pitanje ostane nerazrešeno. Kada rešite neki slučaj koji je paradigma napada na advokate, svakako šaljete snažnu poruku svakom budućem učiniocu da neće proći nekažnjeno. To je snažna poruka. Te poruke i dalje nema. Ko je u advokata Dragoslava Mišu Ognjanovića ispalio smrtonosne hice nije otkriveno ni nakon gotovo 5 godina. Bez te informacije teško će se doći do odgovora na još važnije pitanje. Da li je neko zaštitio ubicu i da li ga i dalje štiti? Zaštitnici nisu povukli oruz, ali su stavili pečat na tvrdnju da i dalje postoje oni koji su jači od države, zakona i institucija. Pravda je spora, ali u ovakvim slučajevima i u sve propuste morala bi biti dostižna.